Da bi Republika Srpska postigla što veći stepen samostalnosti u okviru Ustava i Dejtonskog sporazuma, treba i dalje da pobjeđujemo sami sebe i prihvatimo Srpsku kao državu u punom kapacitetu, poručio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik na prijemu povodom Dana Republike. Na jedinstvu i jačanju institucija Republike Srpske, dodao je, još treba da se radi. Povodom njegove izjave u vezi sa učešćem 3. pješadijskog Republika Srpska puka u obilježavanju Dana Republike, ističe da su Mladen Ivanić i Igor Crnadak bespotrebno ispolitizovali dio njegovog obraćanja. Pozvao je Ivanića da dovede jedinicu koja je bila postrojena ove godine, a ako u tome uspije, predvodit će defile. Istovremeno traži od Ivanića da objasni zašto to nije moguće. Ne smijemo dozvoliti da nas drugi vode, moramo imati svoje autentične politike, svjesni da moramo da živimo sa drugima i drugačijima, ali u službi jačanja Srpske, rekao je predsjednik Srpske Milorad Dodik. Dodik je uputio zahtjev lokalnim zajednicama da simbolično podrže Dan Republike. Ja sam danas pokrenuo inicijativu da svim lokalnim zajednicama i tražio od lokalnih zajednica svih u Republici Srpskoj da odrede jednu ulicu koja će nositi naziv 9. januar. Želim da kažem da i želim da i vi to podržite sa svojih pozicija. Ja smatram da je to dužnost prema Republici. Godina na izmaku završena je sa odličnim uspjehom, ocijenila je predsjednica vlade Željka Cvijanović. Srpska dočekuje 9. januar mnogo stabilnija nego ranije, poručila je Cvijanovićeva. Ono što sam danas i rekla na ovom skupu jeste moje zadovoljstvo što smo pokrenuli kao vlada jednu široku akciju zajedno sa našim socijalnim partnerima. Prvenstveno danas je to počelo sa poslovnom zajednicom pod nazivom Zajedno za jaču Srpsku i ne treba posebno da objašnjavam šta su to naši onda prioriteti. Prvo da budemo svi zajedno, dakle vlada, institucije, a onda institucije zajedno sa svim socijalnim partnerima, preko toga sa svim našim građanima. Srpska je iznad svake političke opcije, iznad svake organizacije i svetinja za sve one koje rade u ovom trenutku za Republiku Srpsku. Dan Republike, nadamo se da će ove godine biti obilježen na najsvečaniji način. To Republika Srpska zaslužuje. Institucije koje funkcionišu u Republici Srpskoj će također dati svoj puni doprinos obilježavanju ovog datuma. U svečani defile koji se priprema za 9. januar uključeno je 500 pripadnika MUP-a i više od 1000 ljudi iz civilnog sektora koji će biti uključeni u organizaciju, rekao je ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač. Ne očekujemo nikakva ugrožavanja. Svi oni koji se ne slažu sa tim zašto mi na ovakav način svečano obilježavamo 9. januar, mislim da nemaju razloga da na bilo koji način pokušaju da ugroze bilo koga u Republici Srpskoj i to ne bi bilo ni dobro ni pametno sa bilo čije strane. Mi ćemo svakako sa svoje strane preduzeti sve da prođe sve u najboljem redu. Cilj nam je da prođe dostojanstveno, svečano i to je dan koji mi proslavljamo. Svi prisutni na prijemu saglasni su da Dan Republike nikada ne smije biti upitan kao ni njegovo obilježavanje jer je to najvažniji datum u istoriji Srpske.